Kako je rečeno na današnjoj konferenciji za novinare u Medija centru u Beogradu, na sajmu će biti predstavljeni noviteti u oblasti poljoprivredne proizvodnje, hrane i pića, poljoprivredne mehanizacije, opreme za prehrambenu industriju, organska hrana i drugi proizvodi i usluge u agrobiznisu. Zemlja partner 81. Međunarodnog sajma poljoprivrede u Novom Sadu je Holandija, a svoje proizvode i usluge predstavit će Austrija, Albanija, Belgija, Bosna i Hercegovina, Bugarska, Grčka, Indija, Italija, Nemačka i druge zemlje. Obraćajući se novinarima, ministarka poljoprivrede Snežana Bogosavljević-Bošković rekla je da Srbija s Holandijom, koja je zemlja partner ovogodišnjeg poljoprivrednog sajma, ima 20 različitih sporazuma, ugovora i memoranduma o međusobnoj saradnji. Puno je pitanja koje su od zajedničkog interesa, tu je i bezbednost hrane, veterinarska, fitosanitarna pitanja, ali tu su naravno za nas posebno važna ulaganja i investicije u oblast poljoprivrede. Također želim da istaknem da između naših zemalja postoji veliki interes za uspostavljanje saradnje i da je ona moguća u mnogim oblastima poljoprivrede, i u povrtarstvu, i u voćarstvu, i u mlekarskoj industriji, cvećarstvu i naravno u zaštiti životne sredine. Ministarka Bogosavljević-Bošković predstavila je i aktivnosti koje će ministarstvo imati tokom održavanja poljoprivrednog sajma. Tradicionalno na Međunarodnom poljoprivrednom sajmu naše ministarstvo će se predstaviti na štandu u Master hali. Naše ministarstvo će četvrti put za redom i ove godine podržati izložbu organske proizvodnje u hali 4 Novosadskog sajma. Potom, ono što je važno, to je da će Ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine naše zemlje, naravno Srbije, i ove godine kao i prethodnih podržati organizaciju nacionalne izložbe stoke, koja je najveća izložba ovog tipa na Balkanu. Takođe, u ministarstvo će učestvovati u organizaciji panel diskusije na temu trendovi evropske poljoprivrede, mogućnosti i šanse. Ambasador Holandije u Beogradu, njegova ekscelencija Lorenz Tokvis, rekao je da je Holandija izuzetno ponosna što je partner ovogodišnjeg sajma poljoprivrede i da će održavanje te manifestacije u Novom Sadu biti prilika da se pokaže dosadašnja dobra saradnja, ali i ono što još Holandija može da ponudi Srbiji. Direktor Novosadskog sajma dr. Dragan Lukač istakao je da će na sajmu, pored ostalih sadržaja, biti održana najveća izložba poljoprivredne mehanizacije ikada održana na Novosadskom sajmu i na njoj će biti zastupljeni svi najznačajniji proizvođači traktora, kombajna i priključne poljoprivredne mehanizacije. Na sajmu ćete vidjeti raznih novina kad su u pitanju kombajni, traktori, semenski materijal, sadni materijal, sve ono što je interesantno i za posetioce i za one koji su učesnici na sajmu, odnosno izlagače. Također, ne treba zaboraviti da će u kongresnom centru Master centra Novosadskog sajma biti organizovano nekoliko tribina, okruglih stolova, gde će se razmeniti iskustva. Tu će biti gosti, naravno, i iz inostranstva. Ove godine očekujemo preko 60 zemalja izlagača i preko 1500 učesnika, odnosno izlagača na Novosadskom sajmu. Radno vreme sajma poljoprivrede biće od 9 do 19 časova, a kada je reč o ulaznicama, i ove godine organizovani su popusti za kolektivne posete i grupe, kao i organizovane školske posete, posete penzionera i dece od 7 do 12 godina.